U Trebinju je održan sastanak svih sindikalnih organizacija iz Istočne Hercegovine, a ovom sastanku prisustvovali su predstavnici Saveza sindikata Republike Srpske i predsjednici pojedinih sindikalnih organizacija. Savez sindikata Republike Srpske okupio je svoje predstavnike iz Istočne Hercegovine u Trebinju kako bi ih upoznao o planovima rada, među kojima su i predstojeći pregovori o novom obračunu plata u Republici Srpskoj. Ipak, kako navodi Ranka Mišić, predsjednik Saveza sindikata Republike Srpske, za gorući problem u Republici Srpskoj i odlazak radnika najveću odgovornost imaju poslodavci. Zašto ljudi odlaze? Zato što mi godinama i bunimo se i govorimo. A ja ću vas da podsjetim rečenice koju smo često izgovarali kad smo štrajkovali, kad su nas jurili ulicama, kad smo govorili da radnik ne može da radi za 300 maraka. Znate šta su nam rekli? Ako neće on za 300, ima ko će za 200. Upravo takva politika, upravo jedno neprepoznavanje problema i nerazumijevanje da radnik mora da kad radi, da može da sebi o svoje plate obezbedi pristojan život. Pristojan život su dobili oni čije su to firme, a oni koji su radili su morali da odu. Najveći problem u realnom sektoru je to što ne postoje granski kolektivni ugovori. To je najveći problem i da radnici u realnom sektoru nepostojanjem granskih kolektivnih ugovora apsolutno nemaju minimum svojih prava. Bez obzira na to što je zakonom o radu utvrđeno da se plate uređuju isključivo zakonom o platama i kolektivnim ugovorima, mi imamo stav poslodavaca da sindikati ne treba da odlučuju o tome, da oni ne treba da odlučuju da li će radnik imati platu i koliku će platu imati, tako da se nadam da će u narednom periodu ipak postati svjesni toga da ljudi odlaze, da više nema radne snage, da dolaze neke mlade generacije koje više neće da rade za minimalne plate koji oni određuju za koje će pare raditi, tako da se nadam da će vidjeti da bez radnika ni oni ne mogu da postoje. Prema riječima Dragana Simovića, predsjednika regionalnog sindikalnog centra Istočne Hercegovine, samo radnici su ti koji se mogu izboriti za svoja prava. Tamo gdje imamo organizovan sindikat, u dosta dobroj mjeri se poštuje. Tamo gdje nema sindikalne organizacije, nije sindikat organizovan, vrlo je upitno poštovanje svih ovih izdejstvovanih i zakonom preciziranih obaveza koje imaju poslodavci i radnici. Tema ovog sastanka bilo je i stanje u sindikalnim organizacijama u Istočnoj Hercegovini.